Važnost blagovremenog stupanja u brak. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu pripovijeda od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: "O mladići, ko je od vas u mogućnosti da se ženi, neka se ženi, jer će mu to pomoći u obaranju pogleda i u čuvanju stidnog mjesta. Ako to nije u stanju, neka posti, jer će mu to ukrotiti strast." Brak je veza koja se uspostavlja između čovjeka i žene u okrilju šerijatskog zajedničkog života, na putu potpomaganja da život bude pun sreće, blagostanja i potpomaganja u izgradnji ummeta. Sa brakom se učvršćuje zajednica, smiruju se duše ljudi i uspostavlja se glavna ćelija društva, a to je nova porodica. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: "I od njegovih je znakova to što vam stvara žena od vas samih, da se smirite uz njih i učinio je između vas ljubav i samilost. Doista su u ovom znakovi za narod koji razmišlja." Bračna zajednica je jedan od načina da se sačuva tjelesno zdravlje, zaštiti i sačuva moral u društvu, kao i da se spasimo od mnogih zala i bolesti koje haraju u nemoralnim sredinama. Upravo zbog toga Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u ovom hadisu podsjeća na brak riječima: "Ako je u mogućnosti da se ženi, neka se oženi", što znači da je svako onaj koji je u mogućnosti da se nosi sa poteškoćama bračnog života dužan da se oženi, zbog toga što će s brakom lakše sačuvati svoj moral i to će ga udaljiti od svega drugog što ga može odvesti u nanošenje nepravde i štete drugim ljudima. Kakav je propis sklapanja braka? Učenjaci su podijelili sklapanje braka na 5 formi. Sklapanje braka smatraju vađibom, obavezom, onome ko se boji da će učiniti blud, a ima mogućnost da se oženi. Smatraju ga haramom, zabranjenim, onome ko nije u stanju izvršavati bračne obaveze. Smatraju ga mekruhom, pokuđenim, onome ko život bez žene bolje odgovara od braka. Smatraju ga mustehabom, poželjnim, onome ko osjeća potrebu za tim, ali nema bojazni da učini blud. Smatraju ga muhabom, dozvoljenim, onome ko nema zapreke za tim, niti ima šta da ga vuče prema braku. Poruke ovog hadisa: posticaj na blagovremeno sklapanje braka, što olakšava obaranje pogleda i čuvanje morala. Važnost uspostavljanja bračnog života onog trenutka kada čovjek bude u mogućnosti da se nosi s poteškoćama braka, posjedajući materijalne i druge neophodne uvjete. Stupanjem u brak, bilo muškarca ili ženi, će biti daleko od svega onoga što može ukaljati njihov ugled i poštenje. Allah.